Omladinska radna akcija Novi Pazar 2021. svečano je otvorena u ovom gradu uz učešće oko 100 akcijaša, uglavnom iz Novog Pazara, koje su pojačali veterani, učesnici nekadašnjih radnih akcija iz cele Srbije. U narednih 6 dana brigadiri će sređivati i čistiti nekoliko lokacija, ali će se i družiti i odmeriti snage u sportskim aktivnostima i ostalim kulturno-umetničkim događajima organizovanim specijalno za ovu priliku. Komandant OREM Kasim Zoranić najavio je da bi naredna omladinska radna akcija mogla biti održana u Sarajevu. Druže komandante, brigada veterana Hivzija Čatović Hivi, broj 20 brigadira, brigada je spremna za izvršenje svih ratnih zadataka. Raport predao Esad Zečević Bute. Druže Nijaze, brigade su postrojene. Spremne su za izvršenje ratnih zadataka. Raportira komandant omladinske radne akcije Kasim Zoranić. Predajom raporta komandantu radne akcije, a onda i specijalnom gostu iz Sarajeva, nekadašnjem predvodniku radnih akcija, Nijazu Skenderoviću, svečano je otvorena ovogodišnja omladinska radna akcija u Novom Pazaru. Drugarice i drugovi, brigadirke i brigadiri, kako je lijepo čuti kako smo se nekad pozdravljali i kako je lijepo za neke gotovo i nestvarno vidjeti vas u ovim brigadirskim uniformama, da ste došli, da date svoj doprinos razvoju ove društveno-političke zajednice i razvoju nas kao dio ovog društva. Omladinske radne akcije su bile i ostale jedan od najjugoslovenskih fenomena koji se vežu za socijalističku federativnu Jugoslaviju. Akcijaši, i oni mladi i oni nešto stariji kada su u pitanju godine, raspoloženi su i spremni da se pokažu u sređivanju Novog Pazara. Ovo okupljanje koje traje poslednje 3 godine budi najlepše uspomene. Mogu da pokažu moje oči. Šta da kažem, sreća, sreća, radost. Obnovili smo ono, ovo nas je povezalo u bratstvo i jedinstvo. Doći ovde u Pazar treći put, 2 puta budeš udarnik. Nema sreći kraja, suze samo. Više nam vredi ovo drugarstvo nego sve. Posle toliko godina sreteš ljude, ja nisam ljude vidio po 40 godina i posle 40 godina kad vidiš nekog, znaš kako je to osjećaj. Fantastično. Pravo da vam kažem, osjećam se tako da ne da je puno srce, nego prosto i suze krenu na oči kad čovek vidi ovde decu, ljude i sve generacije koje su okupljene sa jednim ciljem da jedni sa drugima podele svoje unutrašnje potrebe i svoje zadovoljstvo time što će uraditi nešto lepo za svoj grad. Znači, ovo je veoma dobra stvar za grad Novi Pazar i za celu bivšu Jugoslaviju. Mi se borimo nešto da održimo i znači ovo je stvarno izuzetna je čast i ogromno zadovoljstvo biti na ovom jednom osobenom međugeneracijskom susretu veterana i mladih, oni koji imaju tradicije i ovih mladih koji žele da te tradicije ožive i da pronose dalje slavu radnih akcija. I oni mlađi čini se da shvataju značaj volonterskog rada, pa ih je svake godine sve više. Svaka godina je sve bolja i bolja, sve više i više se ljudi uključe, i mladih, i starih veterana. Ko jednom uđe u radnoj akciji, nikad ne izađe. Akcijašima koji su došli sa strane, tokom trajanja ORE, bit će obezbeđeni savremeni uslovi boravka u naselju Bane i Laki, koje se nalazi u osnovnoj školi Stefan Nemanja. Svakog dana organizovani su zajednički obroci na kojima se nastavlja druženje i prenosi dobra atmosfera. Akcijaši će tokom narednih dana sređivati sportsko-rekreativni centar, trim stazu u Borićima, a bavit će se i sređivanjem pazarske plaže na jezeru Ribarića.